Prilika mi je da pozdravim pre svega ove goste koje dolaze iz Slovenije. Ove godine ćemo imati veći broj učesnika iz Slovenije. Pored tri muške ekipe, Maribor, Kopar i Kropa, dolaze i ženske ekipe. Isto tako smo ugostili i goste iz Subotice i Topole koji imaju zajedničku ekipu i Novi Sad i normalno ekipa domaćina Šida. Tako da ćemo otprilike imati nekih 120 učesnika koji će sutra na terenu u našoj sportskoj hali imati dan odbojke, druženja, takmičenja i da se nastavi ova tradicija koja je duža od 25 godina na ovim našim prostorima na teritoriji naše opštine. Ovom prilikom bih pozvao sve ljubitelje odbojke da od 9 časova dođu u sportsku halu gdje ćemo celog dana imati takmičarski deo, a uveče ćemo imati i druženje, jer suština je i druženje i neka pobedi odbojka.